Budžet grada Prijedora za narednu godinu usvojen je ranije nego što je slučaj u drugim sredinama, prije svega jer mu to dozvoljava stabilnost, ali i kako bi korisnici budžeta na vrijeme isplanirali svoje troškove, poručeno je sa Gradske skupštine. Kapitalni dio budžeta za 2016. godinu iznosi oko 7, a operativni više od 30 miliona maraka. Budžet je rađen oprezno na osnovu egzaktnih pokazatelja i realnih zahtjeva korisnika. U okviru budžeta koji je povećan u odnosu na budžet 2015. godine, značajno je još napomenuti da su tu i planirana sredstva od 3 miliona kreditnog zaduženja koje ova Skupština izglasala na prethodnom zasjedanju i zašto smo dobili saglasnost Ministarstva finansija. Za nekih otprilike 800.000 povećali sredstva za socijalnu zaštitu. To je najveće povećanje, znači u odnosu na sve ovo ostalo. Nijedna stavka neće biti umanjena u odnosu na ovogodišnji budžet. I naredne godine razvojna komponenta budžeta biće okosnica ulaganja i izgradnje. Naš grad i nakon iduće godine biće drugačiji nego sada, jer ćemo uložiti jedan dio sredstava u dovršenje pijace, u sportsku dvoranu, u regulaciju određenih ulica i slično, a uz ono što već radimo, to je vodovod, kanalizacija i slično, zaista će i u idućoj godini biti velike investicije u Prijedoru. Kao i u prethodnom periodu, i ovaj put Prijedor kraj godine završava pozitivno. Odbornici lokalnog parlamenta usvojili su i rebalans budžeta za 2015. godinu u formi nacrta.